Čuveni olimpijski centar Jahorin, organizator zimskih olimpijskih igara 1984. godine, ponovo sija punim sjajem. Vuk Vučko i dalje živi. Na Jahorini će se održati mini olimpijske igre ugledi kompanija iz Evrope. Red skijanja, red grudvanja, malo navlačenja konopca, pa odbojka na snegu i tako redom. Preko stonog tenisa, pikade, bilijara, do šaha, obaranja ruku i puno igara na snegu. Sve ovo može se vidjeti i doživjeti na Jahorini od 9. do 13. marta 2022. godine, gde će se održavati 15. evropske zimske kompanijske sportske igre. Velizar Đerić, predsednik Srpske federacije kompanijskog sporta, ističe: 15. zimske kompanijske sportske igre na Jahorini 2022. godine, koje će se držati u Olimpijskom centru Jahorina, Bosna ima bogatu sportsku tradiciju, a Jahorina idealne uslove za zimske sportove. Verujem da organizatori i učesnici kompanijskih susreta Evrope uživaju ovde i igre će im biti zadovoljstvo. Organizatorima ove manifestacije želim uspešno takmičenje, povoljno vreme, dobre uslove, kvalitetne sportske rezultate i prijetan boravak u prekrasnom okruženju. Planina Jahorina simbol je Balkana, olimpijski centar njihov biser. Ne samo mesto prekrasne prirode, već i kao mesto za organizovanje raznih kulturnih, društvenih i sportskih događaja. Stoga nam je veliko zadovoljstvo što smo domaćini 15. zimskih kompanijskih sportskih igara, rekao nam je Velizar Đerić, predsednik Srpske federacije kompanijskog sporta. Najavljujući 15. jubilane Evropske zimske kompanijske sportske igre, Bosna i Republika Srpska imaju bogatu sportsku tradiciju, a Jahorina ide na uslove za zimske sportove. 15. Evropske zimske kompanijske sportske igre imaju međunarodni karakter. Uz učešće velikog broja evropskih zemalja, imaće veliki broj predstavnika uglednih kompanija iz Evrope. Jeste velika stvar za Srbiju, sigurno što smo dobili zimske igre na Jahorin za 2022. godinu. Ja sam imao tu privilegiju da predstavljam Srbiju zajedno sa predsednikom i Velizarom Đerićem i sa Žarkom Gverom. Držao sam prezentaciju, impresije su bile jako dobre, jako lepe i dobili smo ogromne čestitke i aplauz ispred 22 države koje su bile prisutne na Generalnoj skupštini. Što je najbitnije, interesovanje je veliko, već imamo potvrde od Izraela, Finske, Rusije, Grčke, Španije da dođu od 9. do 13. marta i mi se nadamo velikom odazivu i nadamo se da ćemo odgovoriti na zadatak onako kako se od nas očekuje, onako kako to treba da izgleda. Ja kao sportista dugogodišnji, vaterpolista, već 12 godina profesionalno, sve što sam naučio u sportu i u poslu prebacit ću i na kompanijske igre i nadam se da eto taj sklop iskustva i mladosti će biti ključan za jedan ovakav događaj. Očekuje se specijalni gost na 15. evropskim zimskim kompanijskim sportskim igrama. Dieter Bajser, predsednik Evropske federacije kompanijskog sporta, kao generalni sekretar Evropske i svetske federacije kompanijskog sporta Musa Lami i mnogi olimpijski sportisti. Očekuje se veliki broj učesnika, takmičara, predstavnika uglednih evropskih kompanija, takmičenju u alpskom skijanju, slalom, veleslalom, snowboard, veleslalom, nordijsko skijanje. Biće takmičenje u navlačenju konopca, pa odbojka na snegu i tako redom. Preko stonog tenisa, pikade, bilijara, do šaha, obaranja ruku i puno igara na snegu. Kako nam kažu organizatori domaćini 15. evropskih zimskih kompanijskih sportskih igara u Srpskoj federaciji i kompanijskog sporta. Pa ispostavilo se da neke tradicije koje smo imali pre više decenija, da su drugi preuzeli, malo im promenili ime i u stvari rade sve ono što je bilo dobro. Kompanijske igre jesu u ovoj zemlji, jesu nastavak nekadašnjih radničkih sportskih igara, koje su bile veliki značajne, ono je na nivou one stare Jugoslavije, veliki značajan događaj. Kompanijske igre su značajne u ovom modernom, hajde tako kažemo, modernom svetu uopšte za turizam i Turistička organizacija Beograda podržava kompanijske igre iz jednog jednostavnog i prostog razloga, a to je mogućnost promocije Beograda kao turističke destinacije, ali i mogućnost da dođemo do različitih tržišta, jer to su kompanijske igre i tu vam odluke, dolaze vam ljudi koji na posredan ili neposredan način donose neke odluke. Prema tome, vrlo značajan događaj za nas, mi u njemu učestvujemo, kažem već godinama, i ovaj put ćemo se potruditi da budemo zajedno, naravno, svi zajedno dobri domaćini i da na osnovu toga privučemo što veći broj ljudi. To je jedini način kako možete da utičete na to gde će i kako će se odlučiti, a sada iz čitave Evrope,
naši budući gosti da dođu upravo kod nas. I to je jedan od osnovnih razloga, ali svakako kompanijski sport kao pokret je u ekspanziji i mislim da će tek u vremenu koje dolazi to i kod nas biti, a već jeste, vrlo značajno. Olimpijski centar Jahorina je spreman da ugosti sve učesnike i priredi nezaboravne trenutke na prelepim olimpijskim skijaškim terenima, a organizatori će se potruditi da vam boravak učini sadržanim sa dobrim smeštanim uslovima, u dobrim hotelima, sportskim i zabavnim programima, dobrim servisom i prijatnim ljudima. I nude poseban popust za grupu veće od 10 osoba. Imaju popust od 10% po osobi i po aranžmanu, uključeno smeštaj, ishrana, transferi, kotizacija, večernji zabavni program, svaka 21. osoba je gratis. Planina Jahorina, simbole Balkana, a Olimpijski centar Jahorina, njihov biser. Ne samo kao mesto prekrasne prirode, već i kao mesto za organizovanje raznih kulturnih, društvenih i sportskih događaja. Stoga nam je veliko zadovoljstvo što Evropa sa nestrpljenjem očekuje predstojeće 15. zimske kompanijske sportske igre na Jahorini 2022. godine, koje će svakako biti na visokom organizacionom nivou, imajući u vidu stručnu prezentaciju Srpske federacije kompanijskog sporta tokom kandidature, kao i dugu istoriju i iskustvo organizacije sličnih sportsko-rekreativnih manifestacija. Poznati Olimpijski centar Jahorina je jedinstveno planinsko mesto, a dokaz tome je priznanje u prestižnom časopisu za putovanja Lonely Planet kao najlepša evropska destinacija. Radujemo se što ćemo dočekati takmičare i goste iz više zemalja Evrope, ali i brojne ekipe Srbije i Bosne i Hercegovine, koji će uživati u ovom prelepom ambijentu, poručio je Dider Bejser, predsednik Evropske federacije kompanijskog sporta.